Jasen Kučakarić, na časku doktora tehničkih nauka. Dželada Šošića, na časku doktora islamskih nauka. Alena Salkića, na časku doktora veterinarskih nauka. Isaka Skenderovića, na časku doktora veterinarskih nauka. Fikretu Benden, na časku doktora poljoprivrednih nauka. Admira Čerića, na časku doktora poljoprivrednih nauka. Halida Ganiju, na časku doktora nauka socijalnog rada. Jasmina Toromadovića, na časku doktora hemijskih nauka. Emira Agića, na časku doktora ekonomskih nauka. Krešimira Buntaka, na časku doktora ekonomskih nauka. Senada Softića, na časku doktora ekonomskih nauka. Azru Kutić-Sedmović, na časku doktora medicinskih nauka. Uvaženi rektore, uvaženi dekani i prodekani, uvaženi profesori i mentori, kolege i kolegice, dragi gosti, dame i gospodo. Pripala mi je čast da vam se obratim ispred kolega i kolegica koji su danas ovim svečanim činom dodijelili diploma zvanično promovirani u naučno zvanje doktor nauka. Svjesni smo da se od nas očekuje vidljiv društveni angažman u raznim sferama života, pogotovo u radu sa našim studentima. Tako da je na nama obaveza da svojim radom, znanjem i iskustvom podignemo kvalitetu obrazovanja na našim visoko obrazovnim institucijama. Tako je, Ja, ne znam što je to.